Sve lokalne zajednice muče isti problemi, a gorući su poskupljenje električne energije koje se odražava na sistem potrošnje ulične rasvete, pa računi vrtoglavo rastu, ali i smanjeno punjenje budžeta lokalnih zajednica. Poručeno je između ostalog posle radnog sastanka gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića i načelnika Testića Milana Miliševića. Rešenja će, kako kažu, tražiti institucionalno preko Saveza opština i gradova Republike Srpske. U toku prošle godine za sistem, odnosno u sistemu ulične rasvete na području grada Bijeljine, gdje ima okvirno oko 21.000 sijaličnih mjesta, je potrošeno preko 1.200.000 konvertibilnih maraka. Kada za tekuću 2023. godinu, nakon dobijenog informacije o poskupljenju, to preračunamo na sa poskupljenjem od 32%, grad Bijeljina će za tekuću 2023. godinu sigurno utrošiti preko 1.600.000 konvertibilnih maraka. Ovo nije samo problem Bijeljine, ovo je problem i Teslića, problem svih drugih jedinica lokalne samouprave u Republici Srpskoj. I zato razgovorima o zajedničkom daljem nastupanju i kroz Savez gradova i opština i putem institucija Republike Srpske tražimo najbolja rešenja. Istovremeno, jedna jako aktuelna tema, a to je punjenje budžeta lokalnih zajednica. Naš apel ispred konferencije lokalne samouprave Srpske demokratske stranke na temu prihoda, smanjenih prihoda od PDV-a, velikih problema sa skokom sa rastom cijena električne energije i računima koji su stigli, su i naš zahtjev da se održi vanredna sjednica Skupštine Saveza opština i gradova, dočekana je nož od strane predsjednika Saveza opštine i gradova, gospodina Ćosića, koji je rekao onako prilično samouvjereno da mu ne pada na pamet da saziva tu skupštinu. Međutim, u realnom životu se izgleda ipak dešava nešto drugo. I za sad, kažem samo za sad, mi smo zadovoljni tom našom aktivnošću, jer smo kao lokalne zajednice svi dobili mailove iz Saveza opštine i gradova, gdje su nam tražili u ime sekretara Saveza opštine i gradova da ispunimo tabele i pošaljemo tačne podatke za račune koje smo dobili za električnu energiju na ime javne rasvjete za ovu godinu, 22. godinu i 21. godinu u isto vrijeme ove godine, sa razlogom koji se navodi na mailu da se to radi u cilju priprema za održavanje sjednice Skupštine opštine i gradova. Nadam se da će tako biti, ali u svakom slučaju nećemo odustati od naše inicijative i dotjerat ćemo to zaista do kraja, jer smatramo da jedino na taj način, institucionalno, kroz Savez opštine i gradova, bez obzira na to što se on do sada pokazao veoma neefikasan, istrajat ćemo da se to dovede do kraja.